Kao i svake godine, u povodu 9. maja, Dana pobjede nad fašizmom, Dana Evrope i Dana zlatnih ljiljana Bosne i Hercegovine, u Banovićima je održana svečana akademija u organizaciji Udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata ove općine. I zbog toga je veoma bitno da se oglasimo na današnji dan, da ne zaboravimo da je na današnji dan prije 79 godina svijet sa olakšanjem dočekao ovu vijest da je došlo do kapitulacije i do vojničke pobjede fašizma. Ali mi smo tu da koliko god možemo da održavamo tu tradiciju, da se ne zaboravi dokle god smo otprilike živi, pa vidjet ćemo još. Akademija je bila prilika da se ponovo ukaže na historijski značaj 9. maja, posebno u kontekstu današnjeg vremena, a imajući u vidu aktuelna dešavanja u našoj zemlji i svijetu. Svečani referat o značaju ovog datuma na Akademiji je održala Belma Lugavić, članica Banovićkog udruženja antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata. U muzičkom dijelu Akademije učešće su uzeli učenici osnovne škole Grivice, a i ovogodišnji pokrovitelj obilježavanja ovog značajnog datuma bila je općina Banovići. Danas, evo, na ovaj datum, 9. maj, dan pobjede nad fašizmom, koji se slavi u cijeloj Evropi. Kao simbol završetka Drugog svjetskog rata, mi danas obilježavamo i 9. maj kao dan zlatnih ljiljana, jedan univerzalni, ja bih kazao, svjetski praznik. Fašizam i antifašizam su trajne kategorije. Dok je ljudi, dok je ratova, dok je sukoba u svijetu, uvijek će se pojavljivati te fašističke ideologije, neko njih naziva jednim imenom, neko drugim imenom, a na drugoj strani antiteža tim fašističkim ideologijama je svakako antifašizam. I evo, meni je drago da mi u Banovićima još uvijek baštinimo tu tradiciju antifašističke borbe ovdje i želio bih se zahvaliti jednom čovjeku bez kojeg vjerovatno ovo ne bi ni bilo, gospodinu Petru Brkiću, predsjedniku Udruženja antifašista Banovića. Važno je, kažem, da se na ovaj dan sjetimo i 9. maja 1945. godine kada je okončan Drugi svjetski rat, jedan od najvećih, najkrvavijih svjetskih ratova, a isto tako važno je da se na ovaj dan sjećamo i naših najboljih sinova Bosne i Hercegovine koji su u Odbrambeno-oslobodilačkom ratu dali ono najvrednije što su imali za slobodu Bosne i Hercegovine, za državnost Bosne i Hercegovine, to su naši šehidi. U okviru programa obilježavanja 9. maja položeno je i cvijeće na sva spomen obilježja borcima Narodno-oslobodilačkog rata 41. i 45. i centralno spomen obilježje šehidima i poginulim borcima Odbrambeno-oslobodilačkog rata 1992-1995. godina. Treba napomenuti da se ovaj datum obilježava i kao Dan logoraša Bosne i Hercegovine. A u okviru programa obilježavanja organizovani su i časovi historije o antifašizmu u Mješovitoj srednjoj školi Banovići kao i u svim osnovnim školama na području ove općine, a centralna manifestacija bila je svečana akademija.